Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 15. decembar 2020. Pred Višim sudom u Sremskoj Mitrovici očekuje se nastavak suđenja otmičarima 13-godišnjeg Petra Mitrovića iz Stare Pazove. Za sredu, 16. decembar, zakazan je glavni pretres osumnjičenih koji je usled situacije sa koronavirusom morao da se odloži za 2 meseca. Protiv maloletnog NJ starog 17 godina vodi se postupak za maloletna lica u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici, dok će se na sutrašnjem pretresu naći njegov rođeni brat, otac i drug, koji su osumnjičeni da su organizovali otmicu. Podsetimo, 27. oktobra 2019. godine dogodio se ovaj nemili događaj kada su malog Petra otmičari kidnapovali i odveli u napuštenu vikendicu u Belegišu. Operativnim radom policije Petar je pronađen za manje od 24 sata, a ovaj događaj je potresao celokupnu javnost širom naše zemlje. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 5.884 osobe, a od posledica zaraze preminulo je 53 ljudi. Na respiratorima se nalazi 312 pacijenata. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, zaključno sa 14. decembrom ove godine u Staroj Pazovi je 912 aktivnih slučajeva sa dijagnozom COVID-19. U poređenju sa prethodnim danom to je povećanje za 46. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj saznajemo da je u toku stagnacija, odnosno blagi pad broja pacijenata koji se javljaju u COVID ambulante u odnosu na prošlu nedelju, kada je i do 300 njih dnevno zatražilo pomoć. Ove nedelje je taj broj između 250 i 270, a optimizam uliva činjenica da broj takozvanih prvih pregleda je smanjen i da su bar polovina kontrolni pregledi pred zaključenje bolovanja. Na spomen groblju oslobodilaca Beograda upaljena je večna vatra kod istoimenog spomenika u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, koji boravi u poseti Beogradu. Plamen će gorati kao simbol prijateljstva ruskog i srpskog naroda i njihovog zajedničkog stradanja u Drugom svjetskom ratu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas na ceremoniji polaganja kamena temeljca za fabriku japanskog Toyo Tyresa u Inđiji, da je reč o investiciji od ogromnog značaja, a da će ta kompanija biti jedan od najvećih izvoznika iz Srbije. Izvoz Toyo Tyresa biće na nivou od 240 miliona evra i to će biti jedan od najvažnijih i najmoćnijih izvoznika sa teritorije Srbije, rekao je Vučić. Precizirao je da je reč o investiciji od 382 miliona evra, što je najveća japanska investicija do sada u Srbiji, zbog čega je zahvalan. Hvala na svima u Japanu koji su radili na tome, kao i svima u našoj zemlji koji su u žestokoj konkurenciji uspeli da se izbore za veliku i moćnu kompaniju. On je zajedno sa prisutnim predstavnicima vlasti i japanske strane položio kamen temeljac za izgradnju fabrike. Generalni direktor korporacije Toyo Tyres Takashi Shimizu izjavio je da će gradnja te fabrike biti završena do aprila 2022. godine. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović razgovarao je danas putem videolinka sa Filipom Sujerom, prvim potpredsjednikom departmana Valdoas, senatorom Sebastijanom Meranom i predstavnicima Privredne komore i Agencije za ekonomski razvoj Valdoaza o jačanju privredne saradnje autonomne pokrajine Vojvodine i te francuske regije. Na konferenciji su učestvovale i 4 francuske kompanije zainteresovane za ulaganje u Vojvodini, među kojima je i tekstilna industrija koja sarađuje sa modnom kućom Hermes. Teme online konferencije bile su i razmena informacija i mišljenja o aktuelnoj situaciji izazvanoj virusom COVID-19 i posledicama koje ostavlja na ekonomiju naših zemalja, ali i celog sveta, kao i zajednički planovi autonomne pokrajine Vojvodine i Valdoaza.
U Kancelariji za mlade opštine Stara Pazova u toku je podela sadnica jasena građanima koji su se ranije prijavili za učešće u akciji Posadi svoj hlad. Sadnice su donacija društveno odgovornih kompanija, partnera koji su se odazvali pozivu da učestvuju u ovoj akciji Zelenog razvojnog centra iz Sremske Mitrovice, koji je predstavnik za Srbiju Let's Do It i Trillion Trees. Od 30.000 sadnica jasena koliko je podeljeno ove godine, u Staru Pazovu je stiglo oko 300, i to za građane ove opštine, Rume i Batajnice, a posrednik je opštinska kancelarija za mlade. Građani dobijaju i uputstvo kako posaditi drvo sa vezicom na koju mogu da upišu ime i datum sadnje, nakon čega imaju obavezu da se fotografišu pored stabla i pošalju administratoru akcije. 4. učesnik polufinala 55. Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica biće poznat u sredu, kada će odloženi revanš meč četvrtfinala odigrati Jedinstvo iz Stare Pazove i Partizan Soker. Utakmica će se odigrati od 18 časova u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva su u prvoj utakmici u Beogradu slavile sa 3-2 u setovima. Jedinstvu će ovo biti prva utakmica nakon više od mjesec dana pauze, nakon što je 2/3 tima bilo pozitivno na koronavirus. Plasman u polufinale Kupa Srbije do sada su izborili UP, TENT iz Obrenovca i Železničar iz Lajkovca. U sredu ujutro mestimično slab mraz i magla. U toku dana u većini mesta pretežno sunčano i malo toplije. Ponegde u nižim predelima zadržavanje magle veći deo dana. U toku noći na severu na oblačenje sa kratkotrajnom slabom kišom. Vetar slab u južnom Banatu, umeren i jak, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od -3 do 2, a najviša dnevna od 4 do 12 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji. Doviđenja.